I ove godine raspisana su tri javna poziva za kategorije građana čije kuće i stanovi su devastirani u proteklom ratu, kako bi im se obezbijedila sredstva iz budžeta Brčko distrikta za njihovo saniranje, od rekonstrukcije do izgradnje novog stambenog objekta u zavisnosti od konkretne situacije. I ovoga puta u pitanju su tri programa podrške na osnovu kojih je preko odjeljenja za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja vlade distrikta veliki broj porodica u ovoj lokalnoj zajednici u potpunosti riješio ili poboljšao svoj stambeni prostor. U programu obnove individualnih stambenih objekata imamo objavljenu konačnu listu korisnika. Radi se od 19 izabranih korisnika. Urađeni su predmjeri te se trenutno pozivaju korisnici kako bi potpisali izjave, odnosno dali saglasnost, da li se slažu sa iznosom koji sljeduje. Program lokalne integracije podrazumijeva pomoć u rješavanju stambenog pitanja za lica koja su sticajem ratnih okolnosti došli na prostor Brčko distrikta i odlučili da se tu trajno nasele. U programu lokalna integracija konačna lista je danas poslana na lektorisanje, te mi očekujemo da će u toku dana, eventualno kraja sedmice, biti objavljena. U programu lokalne integracije 26 korisnika je ispunilo opšte kriterije, te se trenutno rade predmjeri radova i prikupljaju se izjave korisnika da li se slažu sa sredstvima koje je komisija otvorila na terenu. Program sanacije i rekonstrukcije u ratu porušenih stambenih objekata trebalo bi uskoro da doživi finalizaciju. Čeka se izrada preliminarne liste korisnika. U ovom trećem programu ratom porušeni sanacija i rekonstrukcija još uvijek nemamo preliminarnu listu. Komisija očekuje da će do kraja ove sedmice imati preliminarnu listu, nakon čega imamo ovaj žalbeni rok. Nakon žalbenog roka dolazi konačna lista i završavamo i ovaj program kao i ova predmjena dva. U tri navedena programa korišćenja budžetskih sredstava za rješavanje stambenih pitanja građana Brčko distrikta svake godine ulažu se značajna financijska sredstva iz lokalnog budžeta. U sve tri programa naša maksimalna iznos koji se može dobiti je 27 milijuna maraka. U programu obnova individualnih stambenih objekata na kraju će biti utrošeno oko 165.000. U programu lokalna integracija oko 337.000 će biti utrošeno, a u programu ratom porušenih sanacija i rekonstrukcija oko cirka 600.000 maraka. To je naravno nakon ovih sredstava koje smo dobili ovaj zadnjim rebalansom budžeta. Treba reći da je bez obzira na to što još uvijek znatan broj ljudi čeka budžetska sredstva kako bi riješio pitanje krova nad glavom za svoju porodicu, Brčko distrikt ipak daleko ispred ostalih dijelova Bosne i Hercegovine kada je ova problematika u pitanju.